Model kompanije Montenegro Works postoji širom Evrope i to je nešto što mi želimo da napravimo ovdje u Crnoj Gori. Cilj nam je da uspostavimo efikasan mehanizam finansijskog nadzora nad preduzećima u većinskom vlasništvu države. Svjedoci smo da su brojna preduzeća u lošem stanju zbog lošeg upravljanja i zato želimo svojim djelovanjem da uspostavimo red u kompanijama čiji je većinski vlasnik država. Samo ću vas podsjetiti u kakvom su stanju kompanije kao Plantaža, Željeznica, Cedis. Jedan od ciljeva naše kompanije je profesionalizacija svih odbora direktora kao osnov za opšte poboljšanje ovih privrednih društava. U skladu sa tim, a oslanjajući se na najbolju svjetsku praksu iz oblasti korporativnog upravljanja, mi smo već propisali kriterijume u vezi sa odabirom članova odbora direktora kompanije u državnom vlasništvu i taj dokument je dostavljen vladi. Također, značajno je pomenuti da smo predstavili javnosti sveobuhvatni izveštaj sa svim nalazima eksterne revizije i taj dokument je jako zabrinjavajući. Napominjem, određeni broj izveštaja nisu bili javno dostupni, iako su morali da budu po zakonu, nego smo ih pribavili uz podršku kolega iz Ministarstva financija. To je ujedno i još jedan od naših ciljeva. Hoćemo da omogućimo da sve što se dešava u državnim kompanijama bude i transparentno i javno dostupno, jer građani treba da znaju kako se troši njihov novac. Kroz sastanke sa MMF-om i Svjetskom bankom, i mi smo uočili da su oni prepoznali da je stanje u državnim kompanijama jako loše, jedan od najvećih problema u zemlji. Imali smo i brojne sastanke sa ambasadorima zemalja Evropske unije, gdje smo mi od njih čuli kako kompanije poput naše posluju u njihovim zemljama. I to je bila prilika za nas da mi naučimo nešto iz njihovih primjera. U toku su analize poslovanja državnih kompanija i vjerujem da ćemo imati vrlo brzo konkretne rezultate tih analiza. Cilj nam je da uspostavimo proces srednjoročnog i godišnjeg budžetiranja i planiranja kako bismo kroz taj proces imali mnogo bolji uvid i kontrolu nad očekivanim strateškim razvojem kompanija. Imajući u vidu činjenicu da kod velikog broja preduzeća nisu uspostavljeni ovi, rekao bih, vrlo složeni ali neophodni procesi, mi ćemo uz podršku međunarodnih partnera napraviti jasne smjernice kako bi svi subjekti mogli da uspostave ove procese u skladu sa najboljom međunarodnom praksom. Međutim, moram saopštiti jednu vrlo važnu stvar i to je da je nama potrebna izmjena određenih zakona kako bismo mogli da u potpunosti obavljamo svoj posao. Zato vjerujem da će vlada, ali i skupština, to prepoznati i da će nam tim izmjenama omogućiti da što bolje sagledamo stanje svih preduzeća. Još jedan značajan proces u poboljšanju upravljanja preduzećima je proces kvartalnog izvještavanja, a naročito u odnosu na usvojena planska dokumenta, gdje bi sva preduzeća bilo u obavezi da adekvatno obrazlože sva značajna odstupanja u odnosu na plan što su oni predvidjeli. Na taj način bi se stekla mogućnost pravovremenog djelovanja i na taj način bi se spričali da se dovodi državne kompanije u stanju kao što vidimo u Plantažama, u Željeznici, u Cedisu.